Pavku Grmeća. Hranila bakove, spremala i hranila i uživala. U ovome svemu volila ona to kao što volimo i mi. I evo, vrijedan je pomen na našu Rasemu Đapić, majku od Samira Đapića, koja je učestvovala četvrt puta na Grmeću, bila šampion i hranila bakove. Rađe je gore. Publiko, evo danas je sa nama sa svojim Mrkonjom jedan stari čovjek, Škrbić Neđo. Neđo, podigi ruku, pozdravimo publiko, Škrbić Neđo. Došao je da podrži Grmeće sa svojim bivšim primjerom Mrkonja. I fali mi ovo. Posle ovog para idemo sa agresorom od Drače Tubiće i sa bijelim od Asima Osmanovića. Došao je danas ovdje. Dakle, Stipe je legenda. Ovo je da pane, ima veze, to je sve teška. To je pravo težinu. Da, žuje sad. Naravno, Asko uvijek ima podršku što se tiče i mene i ostali koridaša. Asko Šljivar, veliki pozdrave za našeg Stujela i svoga Nidi Ili. Ako je Rađa? Ako je Rađa, napiš. Koji je Rađa? Sam lijevi ili desni? Desni. Desni. Ovaj mi rekao ko sam visi. Sam je on. Ma on ima borbi. A lijevi mu mato, ali je nekako zabita kod krava. Dobro, vi ste, ovo na svakom koridu. Sljedeća, ovaj mi je ljepši. Daj, sljedeća borba je Artisa. E, navijam za Grafća, to je moje bolje, izpuštunika. Novi šampion Balkana srednje kategorije zdravljanja Arcevastara, a šampion Balkana teške kategorije Medonja Edina Prašalića putuje putem Posuša 13.8. u Batin. Čeka ga neporaženi, dugotražene Jablan mesne industrije Šišoviće. Čane Penova će obezbijeti dobre tombole, dobre nagrade, a mi se vidimo ako Bog da toga dana i ja ću biti sa vama. 38. poslušaj Mati. A da vidimo šta se dešava sada ovdje u Areni. Publika može da pozdrava što gledamo Grmeć 23. Gotovo je, gotovo. Kako je žestoko napao! On traži da pobjegne. On traži da pobjegne. Gotovo je, Rađe je gotovo. Žuja, Dragana i Miće Radića! Pa evo i Neđo, čestita! Tako je! Meni ima 15. Program podljevine bakova za današnji dan završen. Da. A imamo još jednu dobu. Agresor, Praći Tubića i Bijeli od Asma Osmanovića.